Odbora gimnazije Pirot iz reda roditelja Dragan Đorđević i Nela Colić. Članovi školskog odbora srednje stručne škole Pirot iz reda roditelja Zoran Cvetković i Slavica Zdravković. Član školskog odbora ekonomske škole Pirot iz reda roditelja Slobodan Kačirić. Član školskog odbora tehničke škole Pirot iz reda roditelja Biljana Marinkov. Članovi školskog odbora osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gustuški Pirot iz reda roditelja Smiljana Kostić i Nenad Pešić. Član školskog odbora mlekarske škole dr. Obren Bejić iz reda roditelja Marija Matijić. Član nadzornog odbora javno komunalnog preduzeća Gradska toplana Pirot iz reda zaposlenih Radomir Mančić. Stavljam na glasanje predložene razrešenje. Ko je za? 44 za, protiv? Nema, uzdržanih? Nema i konstatujem da su predloženi članovi razrešeni. Prelazimo sada na imenovanje. Na osnovu rang liste i zapisnika o sprovedenom izbornom postupku Komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora preduzeća čiji je osnivač grad Pirot i gradsko veće grada Pirota, saglasno članu 41 stav 3 Zakona o javnim preduzećima i člana 7 odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnih preduzeća predlaže: za direktora javnog preduzeća Komunalac Bobana Torića, za direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zorana Nikolića, za direktora javnog komunalnog preduzeća Regionalna deponija Pirot Nebojšu Ivanova. Stavljam na glasanje da se za direktora javnog preduzeća Komunalac Pirot imenuje Boban Tolić. Ko je za? 44 za, protiv? 3 uzdržanih, 4 protiv, uzdržanih, nema. Konstatujem da je za direktora javnog preduzeća Komunalac Pirot imenovan Boban Tolić. Stavljam na glasanje da se za direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacije Pirota imenuje Zoran Nikolić. Ko je za? 44 za, protiv? 4 uzdržanih, nema. Konstatujem da je za direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Pirot imenovan Zoran Nikolić. Stavljam na glasanje da se za direktora javnog komunalnog preduzeća Regionalna deponija Pirot imenuje Nebojša Ivanov. Ko je za? 44 vas je glasalo za, protiv? 4 uzdržanih? Nema. Konstatujem da je za direktora javnog komunalnog preduzeća Regionalna deponija Pirot imenovan Nebojša Ivanov. Čestitam im. Sledeća imenovanja, imenuje se vršilac dužnosti direktora Istorijskog arhiva u Pirotu Davor Lazarević. Stavljam na glasanje da se za vršilaca dužnosti direktora Istorijskog arhiva u Pirotu imenuje Davor Lazarević. Ko je za? 44 za, protiv? 4 uzdržanih? Nema. Konstatujem da je za vršioca dužnosti direktora Istorijskog arhiva u Pirotu imenovan Davor Lazarević. Čestitam. Imenuje se Komisija za rodnu ravnopravnost u sledećem sastavu: Emilija Popović, predsednik komisije, članovi Radmila Mančić, Milinka Nikolić, Perica Stojanović, Zorica Đorić. Zatim, imenuju se članovi školskog odbora gimnazije Pirot iz reda roditelja Biljana Marinkov i Srđan Stefanović, članovi školskog odbora srednje stručne škole Pirot iz reda roditelja Marija Petković i Marija Manić, član školskog odbora ekonomske škole Pirot iz reda roditelja Sanja Đunić, član školskog odbora tehničke škole Pirot iz reda roditelja Milana Đorđević, članovi školskog odbora osnovne škole muzičke škole dr. Dragutin Gustuški Pirot iz reda roditelja Nevena Cvetković, Nejkov i Dejan Vacić, član školskog odbora mlekarske škole dr. Obren Bejić iz reda roditelja Dragiša Matić, član nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana Pirot iz reda zaposlenih Miroslav Vasić. Stavljam na glasanje predložena imenovanja. Ko je za? 7 za.